Dobar dan, poštovani gledalci. Bosna i Hercegovina je u znaku bijelih traka, u znak sjećanja na dan kada su 1992. godine srpske vlasti naredile nesrpskom stanovništvu u Prijedoru da se označi bijelim trakama, a na kućama istaknu bijele čaršafe. Cilj je bio da se jasno prepozna koji građani nisu Srbi. Ove godine akcenat obilježavanja je stavljen na borbu roditelja ubijene djece Prijedora za izgradnju spomen obilježja, koje već 2 godine čeka na odluku i odobrenje gradske uprave. U Prijedoru su ubijene 3173 osobe, a više od 30.000 prošlo je kroz zloglasne logore Trnopolje, Omarska i Manjača. Zajedno protiv fašizma, naziv je akcije kojom je Dan bijelih traka obilježen u Sarajevu. Građanima su udjeljene bijele trake, a postavljen je i plakat na kome su mogli upisivati svoje poruke, a koji će biti poklonjen nekom od muzeja u Sarajevu na trajno čuvanje. Akciju podizanja svijesti o dešavanjima u Prijedoru organizovali su Udruženje žrtava i svjedoka genocida, Udruženje pokret Majke enklava Srebrenica i Žepa i Udruženje roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva. 31. maj 1992. jeste dan kada je srpska vlast u Prijedoru putem radija natjerala sve nesrpsko stanovništvo da se obilježe bijelom trakom. Ali to nije kad je rat počeo u Prijedoru, u općini Prijedor. Mi smo već maja 24. bili u logorima. Tako da su nas i prije toga označili, ne bijelom trakom, ali bijela traka je bila zadnji korak da oni koji već nisu ubili ili protjerali iz njihovih kuća, da ih stave na njih svoje mjesto i da ih protjeraju. Pokušavamo da se to ne zaboravi, pokušavamo dati podršku Prijedorčanima da bar dobiju spomenik djeci ubijenoj, koji je preko 102 djece, da imaju sjećanje porodice na ubijenu djecu. Ovo je naš pokušaj da otrgnemo od zaborava, a ujedno i da upozorimo javnost da fašizam u Bosni i Hercegovini još uvijek živi, da one koje njeguju fašističke ideje još uvijek u Bosni i Hercegovini igraju jako važnu ulogu i da cijelo društvo se mora probuditi kako bi taj dio fašizma zatrli u onom dijelu koji je moguće da mi kao društvo uradimo. I mi, majke, dok smo gost žive, mi ćemo svaki dan biti uspavani, posebno građane Bosne i Hercegovine. Ne smije se zaboraviti, ne smijemo dozvoliti da ne smije se ponoviti, ali moramo se sjećati onoga, jer sjećanje koga ubije, ubilo ga i pamćenje. Učenici osnovne škole Fatima Gunić iz Sarajeva izveli su performans ispred Sarajevske katedrale kojim su podsjetili na 102 učenika iz Prijedora čiji su životi svirepo prekinuti. Školsko zvono oglasilo je početak časa, ali klupe su bile prazne jer ove djece već odavno nema. Bili su pupoljci kojima nisu dali da procvjetaju. Prijedorski pupoljci koji bi danas bili profesori, ljekari, sportisti. Duratović Enes, Ejuković Edis, Hadžić Jasin, Karadžić Elvić, Matanović Zoran, U znak sjećanja, suosjećanja i kao simbol trajne borbe protiv fašizma i diskriminacije na osnovu drugačijeg identiteta te poricanja zločina, omladinski pokret Revolt kao dio inicijative Jer me se tiče organizovao je u centru Tuzle obilježavanje Dana bijelih traka. Članovima Revolta pridružili su se i studenti Tuzlanskog univerziteta. Mi kao mladi ljudi trebamo da vodimo računa o ovakvim stvarima, kao što je obilježavanje jeli dana bijelih traka. Nažalost, to se desilo i to trebamo sačuvati od zabora da se ne bi ponovilo. Naravno, trebamo oprostiti jer smo veći ljudi od zločinaca. Dan bijelih traka obilježen je i u Banju Luci. Prilikom podjele starih telefonskih imenika s imenima nestalih i stradalih Prijedorčana, jedan nezadovoljni građanin napravio je manji incident. Neprijatnost je doživjela i Florence Hartman. Ajde, more.
Ja se borim, uvijek se borim. Jer ovdje su naši djedovi oči. To su mrtvi ljudi. Šta radite? Ne, ja se izvinjam, ovo je neću. I ove godine smo obilježavanjem Dana bijelih traka u Banja Luci pokušali skrenuti pažnju na zahtjeve i civilnih i povratničkih udruga i udruženja da se u Prijedoru, u centru, u političkom centru, ne negdje tamo na periferiji, podigne spomenik za 102 ubijene djece. Bijela traka je bio znak, zadnji znak pred kojih je trebalo zaustaviti ih najavljeni zločini. Nažalost, nije to urađeno. Nakon što je TV1 više puta ukazivala da je štampanje ličnih dokumenata jedna od moguće najvećih korupcijskih afera, danas imamo epilog. U Banjoj Luci jutros je uhapšen Siniša Macan, bivši direktor Agencije za identifikacione dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka. Sumnjiči se da je nezakonitim načinom izbora kompanije za izradu ličnih dokumenata prouzrokovao više milijonske štete za državu. Godinama unazad revizori su ukazivali na postojanje nepravilnosti i netransparentnosti. Izvještaji su alarmirali da građani Bosne i Hercegovine plaćaju nerealno visoke cijene, posebno ličnih karata. Sporne ugovore je dogovarao bivši direktor IDE Siniša Macan. Kompaniji Milbauer tako je omogućio da dobijanjem navedenog posla i formiranjem i određivanjem cijene dokumenata stekne nezakonitu imovinsku korist. U konkretnom slučaju radi se o aktivnostima u okviru predmeta IDEA koji se odnosi na zloupotrebe prilikom nabavke, isporuke i uspostave sistema za personalizaciju kartica, isporuku opreme i nadogradnju postojeće opreme kao i isporuku kartica te kompletni sistem za personalizaciju elektronskih ličnih karata i njegovo održavanje. Nabavka elektronskog čipa za ličnu kartu košta oko 2 konvertibilne marke. Pri dodjeli posla firmi Milbauer, IDEA je vrijednost ugradnje čipa procijenila između 6 i 8 konvertibilnih maraka. Promjenom cijene čipa za samo jednu konvertibilnu marku, ukupna vrijednost ugovora mijenja se za 5 miliona maraka, imajući u vidu da je procijenjena, a kasnije ugovorena ukupna isporuka, 5 miliona komada ličnih karata. Jutro su pretreseni i objekti u kojima je boravio Macan. U okviru današnje akcije policijski službenici SIPE također pretresli su i 2 stambena objekta na području Banja Luke koje koristi osumnjičena osoba s ciljem pronalaženja i privremenog oduzimanja dokumentacije i drugih predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Lične karte, vozačke dozvole, pasoši i poslovi su ukupno vrijedni preko 120 miliona maraka. Tužiteljstvo BiH zajedno sa SIP-om i partnerskim agencijama provelo je dugotrajnu i temeljitu istragu cjelokupnog procesa te prikupilo dokaze o odgovornosti osumnjičenog Macana. Tužiteljstvo BiH zajedno s partnerskim agencijama nastavlja intenzivnu borbu protiv svih oblika koruptivnih kaznenih djela, a naročito u slučajevima u kojima se imovinska korist temelji na budžetskim sredstvima za koje su oštećeni građani Bosne i Hercegovine. Siniša Macan, bivši direktor IDE, kontinuirano je vršio pritisak na revizore koji su razotkrili njegovu zloupotrebu položaja u ovoj agenciji. U Beogradu borave predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nakon sastanka sa premijerom i predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i Tomislavom Nikolićem, Ivanić je rekao da je tokom sastanka prenio poglede na dosta pogoršane političke prilike u Bosni i Hercegovini koje su počele nepotrebnom retorikom jednog broja vjerskih lidera, zatim političara, a nastavljene preglasavanjem odluke o popisu stanovništva. Mislim da ako se ovo ne zaustavi, stvari idu u vrlo lošem pravcu, kazao je Ivanić. Srbija želi dobre i najbliže odnose sa Bosnom i Hercegovinom, ali Srbija ne može i neće nikada ostaviti na cjedilu srpski narod u Bosni i Hercegovini, kazao je Vučić. Srbija već godinama ulaže velike napore da očuva stabilnost regiona, ali nema uvijek punu podršku susjednih zemalja. Često pojedini političari zarad uskogrudnih, a kratkoročnih političkih benefita podstiču tenzije među narodima koji žive u regionu i na taj način nanose ogromnu štetu procesu pomirenja među građanima i državama, kazao je Nikolić. O aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu sa srbijanskim premijerom razgovarao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ukazujući na, kako je rekao, organizovanu kampanju koja se u Bosni i Hercegovini, ali i u nekim drugim državama vodi protiv Republike Srpske i srpskog naroda koji u njoj živi, Dodik očekuje da Srbija zaštiti ovaj bosansko-hercegovački entitet. Republika Srpska nikada nije bila lišena opasnosti tog udara i da nestane.
Danas je očigledno jedno izrazito vrijeme da ta opasnost postoji. Upravo idem sa sastanka sa premijerom Vučićem i njemu sam izrazio tu zabrinutost i veoma jasno rekao da očekujemo Srbije da stane iz Republike Srpske u svim okolnostima. Ja imam povjerenje u njega i predsjednika Nikolića i u Srbiju da će to i desiti. Rezidentni predstavnik Međunarodnog monetarnog fonda u našoj zemlji, Francisco Parodi, rekao je da se doznaka prve tranše aranžmana sa Bosnom i Hercegovinom očekuje u julu, nakon što izvršni odbor odobri program, a koristit će se za finansiranje prethodno dogovorenih budžeta. Osoblje MMF-a će potom ocjenjivati da li je izvršenje budžeta u skladu sa postavljenim ciljevima. Doznačavanje ostalih tranši zavisit će od ispunjavanja fiskalnih ciljeva, kazao je Parodi. Bosna i Hercegovina će, ako se ništa ne poduzme, postati jedina evropska država koja neće imati javni servis na državnom nivou. Ako do 30. juna ne budu uspostavljeni novi modeli naplate RTV takse, BHRT će privremeno prekinuti produkciju i emitovanje programa. Dva su razloga: dug entitetskih emitera i drastičan pad naplate RTV takse. Krajem juna ističe dosadašnji model naplate RTV takse i moguće mrak na javnom RTV servisu. Taj rok donijela je Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, a za sada nema naznake da se novi model naplate RTV takse može staviti u funkciju. Mi smo jednostavno bili prisiljeni, dakle ovo je jedna iznuđena mjera da donesemo takvu odluku zbog u prvom redu drastičnog pada RTV takse, to ono je najviše vezano za otkazivanje fiksne telefonije i prelaska na mobilnu telefoniju i pružanja telefonije preko usluga kablo operatera. Ova odluka ističu i direktna posljedica duga entitetskih emitera od 25 miliona maraka, Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine 16,5 miliona maraka i Radiotelevizije Republike Srpske 8,8 miliona maraka. Ta sredstva se odnose na ubiranje RTV takse putem inkasanata koja se ne prebacuju na prolazni račun, znači ne poštuje se zakon. Entitetski zakon, znači kad je u pitanju RTV taksa i to dodatno stvara i u dubiozu gura BHRT. Mogli bi tužiti mi BHRT pa na osnovu toga dokazati da je BHRT zaista nama dužan po osnovu toga što nije po zakonu o javnom servisu nije naručivao nikada više od 1% programa, a imao je obavezu naručivati 25% programa od nas i 25% od Radiotelevizije Republike Srpske. Iz nadležnog ministarstva danas saopćenje. Vijeće ministara formirat će interresornu radnu grupu koja će u potpunosti analizirati primjenu postojećeg zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine. Ministarstvo je poslalo upit 24. maja 2016. godine prema odboru javnog radiotelevizijskog sistema Bosne i Hercegovine da kandiduje svoje predstavnike u ovu grupu, međutim do sada odgovor na našu adresu nije stigao. Stanje u BHRT-u je rezultat dugogodišnjeg nemara svih institucija i organa nadležnih za stvaranje uvjeta i provedbu zakona i propisa o nesmetanom funkcioniranju državne televizije. Opstanak BHRT-a kao javnog servisa i emitiranje programa ne smiju biti dovedeni u pitanje. Većinski samostalni sindikat radnika BHRT-a vanrednu sjednicu održat će u četvrtak. Odluka upravnog odbora BHRT-a im je teško pala, ali drugo rješenje ne vide. Prije par dana sindikat je tražio od menadžmenta da redukuje usluge entitetskim emiterima upravo zato što se te usluge ne plaćaju, a mi nemamo ljudstva za sebe. A po zakonu moramo da opslužujemo druge i kad opslužujete druge ne dobijate novac, zato to postaje besmisleno. Na naše pitanje gdje se stiglo sa restrukturiranjem unutar BHRT-a, obzirom na višegodišnju polemiku o kvalitetu kadra, menadžmenta BHRT-a i posebno broja uposlenika koji je u ovakvoj situaciji neodrživ, poručuju. Ljudi koji ne znaju i ne poznaju materiju šta je to jedan javni radiotelevizijski sistem, mogu govoriti o višku ili o manjku ljudi. A ja sam spreman da se sučelim sa svakim, dakle, da vidimo gdje je taj višak ljudi. Danas ističe i rok koji je EBU dao BHRT-u za uplatu bar dijela dugovanja. U suprotnom, BHRT ostaje i bez prava na prenos evropskog fudbalskog prvenstva u Francuskoj. Kako TV1 saznaje, BHRT je danas uputio pismo EBU za produženje roka uplate. Iračke snage koje se bore da preuzmu Faludžu od ISIL-a odbile su žestok četvorosatni kontranapad na jugu grada. Pripadnici ISIL-a koristili su podzemne tunele, rasporedili su i snajperiste, poslali su i 6 vozila prepunih eksploziva u napad na iračke snage, ali su uništeni prije nego što su stigli do svojih meta. Gotovo 50.000 osoba je blokirano borbama i počinje im nedostajati hrane, vode za piće i lijekova.
Bili su teški sukobi oko Faludže. Nadam se da će bitka za Faludžu ubrzo završiti. Mi smo evakuirali civilno stanovništvo iz grada. Rusija je ljutito negirala da su njeni borbeni avioni izveli zračne udare tokom noći na grad Idilb, koji pod kontrolom drže pobunjenici. Sirijski observatorij za ljudska prava objavio je da su u tom napadu ubijene 23 osobe, među kojima i 7 djece. Spasioci su nakon bombardovanja cijelu noć pretraživali ruševine tragajući za žrtvama, a pronašli su i nekoliko preživjelih. Najmanje 20 vojnika je poginulo, 90 je povrijeđeno u jutrošnjoj eksploziji u skladištu oružja u zapadnoj Indiji. Hiljade stanovnika okolnih sela evakuisano je zbog požara. Skladište municije jedno je od najvećih u Indiji i nalazi se u distriktu Varda u državi Maharaštra. U velikim poplavama koje su zadesile jug Njemačke na granici sa Francuskom poginule su 4 osobe, a 10 je povrijeđeno. Mulj, klizišta i drveće blokirali su put spasilačkim službama, dok je autoput 7 satima bio zatvoren zbog krupnog grada. Desetine podrumskih prostorija bile su ispunjene vodom visine do 1,7 metara. Luis Suarez u sezoni 2015-2016 u 38 kola španske primjera lige postigao je 40 golova, jedan manje od crnogorke Armise Kuč, superiorne golgetarke u ženskoj premijer ligi Bosne i Hercegovine. Upravo je sjajni Urugvajac inspiracija jednoj od najboljih fudbalerki Balkana. Ona je 41. pogotku u prvenstvu u nedavno završenoj sezoni dodala i 10 golova u kupu, kao i 15 asistencija. Kuć je najbolja igračica SFK 2000 Sarajevo ekipe koja je 14 godina zaredom prvak Bosne i Hercegovine. Duplu krunu igračice trenerice Samire Hurem u minulom šampionatu osvojile su na superioran način i bez prave konkurencije. Ipak, Kuć kaže da nije bilo sve tako lagano. Sezona je bila dosta teška. Osvojili smo kup i prvenstvo, dala sam 41 gol, ništa ne bi postigla bez moje trenice Samire Hurem i mojih saigračica koje su zaslužne za sve ovo. Tvrdi da je kvalitet ženskog fudbala u Bosni i Hercegovini na sve boljem nivou. S godine u godinu sve bolji i bolji. Razvija se više ženski fudbal, više ima djevojčica, bolji su uslovi. Pa mnogo bolje je ovdje. Ovdje se bolje razvija ženski fudbal, više se radi. Više nogometni savez posvećuje pažnje ženskom fudbalu nego u Crnoj Gori. 24-godišnja djevojka iz Drožaja, 2 godine je u SFK 2000, u Sarajevu uživa u svakom trenutku na fudbalskim terenima i van njih. Kao sljedeću stepenicu u karijeri vidi se u nekoj od najjačih liga Zapadne Evrope. Za seniorsku reprezentaciju Crne Gore odigrala je 25 utakmica i postigla 8 golova. Ambicije su mi da pođem neđe u Evropi da igram. Pa švedsku ligu ili njemačku. Kod nas više se forsiraju mlađe igračice i u budućnosti ćemo imati dobru reprezentaciju. Sad ne baš, ali bit će bolje. Postigla sam 8 golova, ali da imam bolje sve igračice, da imam igračice koje ovdje imam, sigurno bi više golova dala. Toliko u Dnevniku 17. Hvala na pažnji i doviđenja.